Predsjednik Aleksandar Vučić nastavio je danas razgovore sa predstavnicima izbornih lista koje će imati poslanike u budućem sazivu parlamenta u okviru konsultacija o kandidatu za predsjednika nove vlade. Konsultacije su nastavljene sa predstavnicima lista čiji su kandidati za poslanike ušli u Skupštinu Srbije, sastankom sa predstavnicima Saveza vojvođanskih Mađara i liste Boško Obradović, Srpski pokret Dveri, POKS Miloš Parandilović, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije. Juče, prvog dana konsultacija, razgovarao je sa predstavnicima manjinskih lista Koalicije Albanaca Doline zajedno za Vojvodinu i Muftin Amanet, dok se pozivu na razgovor nije odazvala SDA Sandžaka. Vučić je na Instagramu najavio da će rezultate i utiske sa konsultacija objaviti po okončanju razgovora sa svima koji će poslanike imati u novom sazivu Skupštine Srbije. Vojvodina je privukla 130 miliona evra iz evropskih fondova od 2014. godine, čime je realizovano 869 projekata, od kojih su 89 realizovale jedinice lokalne samouprave. Izjavio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović na predstavljanju pregleda stanja i mera podrške jedinicama lokalne samouprave u autonomnoj pokrajini Vojvodini u cilju efikasnijeg privlačenja sredstava putem eksternih izvora finansiranja koji je sačinio Fond Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine. Predstavljanje dokumenta održano je u Naučno-tehnološkom parku u Novom Sadu u prisustvu članova pokrajinske vlade, predstavnika lokalnih samouprava, međunarodnih finansijskih institucija i organizacija, pokrajinskih institucija i regionalnih razvojnih agencija. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene goriva koje će važiti do 22. jula u 15 časova, po kojima je najviša maloprodajna cena benzina BMB 95 pojeftinila i ograničena je na 199 dinara za litar, a eurodizela je ostala 218 dinara. Time je benzin pojeftinio za 4 dinara u odnosu na prethodnu nedelju, dok je dizel zadržao staru cenu. Cene pšenice, kukuruza, soje i stočnog ječma zabeležile su rast od 2,96 do 4,82% tokom ove nedelje na produktnoj burzi. U nedeljnom izveštaju navodi se da je najveći rast cena od 4,82% kod stočnog ječma, kojim se trgovalo u rasponu od 30,8 do 31 dinara za kilogram bez PDV-a. Pšenica sa 14% proteina bila je u prometu po jedinstvenoj ceni od 36 dinara za kilogram bez PDV-a, što je poskupljenje od 4,35%. Ministar financija Siniša Mali izjavio je Tanjugu da je do danas oko 178.000 građana uzelo vaučere za letovanje u Srbiji u vrednosti od po 15.000 dinara, a da je 47.100 ljudi koji su početkom godine dobili vaučere od 5.000 dinara uzelo dodatnih 10.000 dinara, kao i da se zbog velikog interesovanja građana razmatra mogućnost da država subvencioniše i zimovanje. Naglasio je da vaučere uzimaju upravo oni kojima je država i htela da pomogne, a to su penzioneri, nezaposleni i ljudi sa prosečnom platom ispod 70.000 dinara. Jubilarno 20. dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova počelo je izvođenjem predstave Asterix i Obelix za mališane u Novim Banovcima. Plato ispred Doma kulture je bio prepun dece i roditelja koji su bili oduševljeni kreativno osmišljenom i vrlo poučnom predstavom. Bilo je dece raznih uzrasta, od vrtićkog do osnovnoškolskog, i svi su aktivno učestvovali u dijalogu sa glumcima. Naredna predstava za mališane, Bajka o zecu, izvodit će se 28. jula u Starim Banovcima i Novoj Pazovi i 29. jula u Belegišu i Staroj Pazovi.
Udruženim snagama grupa mladih Starobanovčana je odlučila da doprinese uređenju svog mesta, a ovom prilikom su se odlučili za Titov park nedaleko same obale Dunava i plaže Venecija. Smatraju da bi ovaj prostor trebalo više da se koristi, jer se nalazi na dobrom mestu i sadrži tri sportska terena za tenis, košarku i odbojku i ljuljaške za najmlađe. Akcija je počela košenjem trave i prskanjem protiv korova, a zatim sakupljanjem smeća i iscrtavanjem linija, a kako je objasnio Nikola Kosanović, inicijator uređivanja, na njegov poziv kroz društvene mreže mnogi su se odazvali. Novi koševi za košarku su postavljeni zahvaljujući donatorima, dok su opremu za teniski teren na kome su iscrtali linije kupili od svojih sredstava. Ideja je da se dodaju još klupe i kante za otpatke. Tokom letnjih meseci rezerve krvi su uglavnom na minimumu. Teško se podmeruju dnevne potrebe, pa često za neke intervencije porodica i prijatelji treba da obezbede krv. Zbog letovanja i godišnjih odmora manje je dobrovoljnih davalaca, te iz Staropazovačkog Crvenog krsta apeluju na građane da u narednih nekoliko meseci budu dobrovoljci. Na godišnjem planu u Staropazovačkoj opštini upisano je 29 redovnih akcija, s tim da se, kada to situacija dozvoli, realizuju i one vanredne, a naredna će biti u Novopazovačkoj osnovnoj školi već u nedelju 17. jula od 8 do 13 časova. Prvi ansambl Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove sutra putuje u Francusku na 34. CIOF-ov internacionalni festival u mestu Isiore, a pored Mladosti, kao jedinog predstavnika Srbije, učestvuju još ansambli iz Meksika, Tahitija, Perua, Jermenije, Makedonije i naravno domaćini. Tokom boravka u Francuskoj naše kulturne pregaoce očekuju svakodnevni nastupi i jedan celovečernji koncert na kome će prikazati folklornu raznolikost i bogatstvo narodne pesme i igre iz cele Srbije, a samim tim će predstaviti i sredinu iz koje dolaze. Festival se održava od 18. do 25. jula, a odlazak naših amatera je finansijski podržala opština Stara Pazova. U nastavku servisna informacija. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 18. jula od 8.30 do 13.30 bez struje će ostati sledeće ulice u Novoj Pazovi: Cara Dušana, Nikole Tesle, Petra Škundrića, zatim ulica Marka Kraljevića, Krajiška ulica, ulica Cvije Kukolja od brojeva 81 i 100 do kraja ulice, zatim Beogradska, Proletarska, Kolubarska od brojeva 53 do kraja ulice, ulica Rade Končara, Jovana Popovića, Boračka, Filipa Višnjića, ulica Milana Bursaća, Drvarska, ulica Stefana Lazarevića od početka do brojeva 20 i 27, takođe ulica Njegoševa od brojeva 1 do od početka, dakle do brojeva 13, ulica Kneza Mihajla od početka do Crnogorske, zatim ulica Kralja Petra od početka do brojeva 21 i 32. Bez struje ostaju i potrošači u ulicama Mladena Stojanovića od početka do Hilandarske, Marka Oreškovića od početka do brojeva 29 i 36 i ulica Gavrila Principa od početka do brojeva 43 i 40. Stigli smo do sporta. Mlađe seniorke Srbije do 21. godine, igračice rođene 2002. godine i mlađe, igraće u polufinalu Evropskog prvenstva 2022 u Italiji protiv Poljske u subotu 16. jula od 20 časova. Italija je sinoć u Čerinjoli u poslednjem, trećem kolu A grupe pobedila Srbiju sa 3-2 posle 124. minuta igre. U izuzetno uzbudljivom meču, punom preokreta, ali i kontroverznih sudijskih odluka, Srbija je poražena od Italije, pa će joj rival za plasman u finale biti Poljska, prvoplasirana iz B grupe. Izabranice Marijane Boričić nisu uspjele da dovrše započeto posle vođstva od 2-0 u setovima, kao ni pet meč lopti da bi Italijanke iskoristile svoju drugu meč loptu za pobedu od 3-2.
Sutra tokom dana u većini mesta biće suvo sa sunčanim intervalima, a krajem dana i u toku noći u većini krajeva novo naoblačenje sa pljuskovima i grmljavinom uz osveženje. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 21 stepena, a najviša od 29 na severu Vojvodine do 34 stepena na jugu Srbije. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatno provedite vikend koji je pred nama.